Proizvodni zasadi bresaka i nektarina u zavisnosti od sortimenta i lokaliteta nalaze se u različitim fazama razvoja ploda, od faze opadanja plodova posle cvetanja pa do faze drugo opadanje plodova. Na području Srbije u toku je poleganje jaja i piljanje larvi breskvinog smotavca, a u nektarinama je registrovano i prisustvo lisnih vaši. Sa ciljem zaštite od tih štetočina preporučuje se primjena hemijskih mera zaštite. Ratari u Banati, koji su najuspešniji proizvođači suncokreta, par dana nakon setve ove uljarice zadovoljno trljaju dlanove, jer imaju priliku da ugovore i naplate na zeleno budući rod. Otkupljivači suncokreta u okviru Pančeva i Kovačice ratarima isplaćuju od 111 do 115 dinara zrna po kilogramu bez PDV-a. Rod suncokreta u ovom regionu se kreće oko 3.500 kilograma po hektaru, ali ima i viših prinosa. Prema ulaganjima i setvi i očekujućem rodu, kao i najavljenim otkupnim cenama, prinos suncokreta može da donese čistu dobit za gazdinstvo i do 2000 evra po hektaru. U prvoj polovini maja pčelari Srbije očekuju cvetanje bagrema. Ukoliko pupoljke bagrema u toku proleća ne oštete kasni mrazevi i ukoliko tokom njenog cvetanja vremenski uslovi budu povoljni bez kiše, svi su izgledi da bagrem obilno meti. A to se dešava na temperaturi iznad 24 stepena danju i noćnoj iznad 14 stepeni. Na teritoriji opštine Šid, kako je saopšteno iz Saveza pčelarskih organizacija SPOS-a, prijavljeno je veliko uginuće pčela sa sumnjom na trovanje. Za sada uzrok uginuća nije poznat. Srbija će iz Irana da uveze 100.000 tona veštačkog đubriva ureje. Time će biti zadovoljena polovina potreba za ovim proizvodom. Još toliko nabavit će se iz drugih zemalja. Više detalja oko ovog uvoza bit će poznato 11. maja kada će doći zamjenik ministra poljoprivrede Irana. Pijačne tezge i slični objekti kao i šifra delatnosti koje se odnosi na celokupan vazdušni saobraćaj putnika oslobođeni su fiskalizacije do kraja 2022. godine. Ratni sukob u Ukrajini doveo do pogoršanja situacije u poslovanju mlekare Šabac koja je bila vezana za izvoz, a kako saznaje portal Nova S, u ovoj mlekari došlo i do otpuštanja izvesnog broja radnika. Iako iz kompanije nisu odgovorili na upite ove medijske kuće, dokaz lošeg stanja u kompaniji je to da se topli obrok radnicima od 1. maja ove godine isplaćuje na svega 500 dinara. Građani Evropske unije možda će moći da tuže svoje vlade i traže finansijsku odštetu ako nedozvoljeni nivo zagađenja vazduha štete njihovom zdravlju, navodi se u mišljenju najvišeg savjetnika Suda pravde Evropske unije. Mišljenje savjetnika objavljeno je nakon niza presuda suda sa sedištem u Luksemburgu poslednjih godina, u kojima i 10 članica Evropske unije. Prema podacima Evropske agencije za životnu sredinu Evropske unije, zagađenje vazduha odgovorno je za 300.000 prevremenih smrti u Evropi godišnje. Nemačka će i ove godine imati groznicu izazvanu sezonom špargli koje nema ko da bere jer nedostaju sezonski radnici zbog ovoga puta rata u Ukrajini. Samo prošle godine u Nemačkoj je proizvedeno 117.000 tona špargle. Tradicionalno najveći broj sezonskih radnika za branje špargli i jagoda dolazi iz Poljske, Rumunije i Ukrajine.